Svi putevi u gradu Pančevu su prohodni, a ekipa javnog preduzeća Urbanizam se trenutno nalazi u drugom stepenu pripravnosti, kaže direktor ovog preduzeća Slave Bojođijevski. On dodaje da su u direktnoj komunikaciji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i gradskim prevozom i da nije zabeleženo ni jedno kašnjenje autobusa. Juče u toku dana smo podigli stepen pripravnosti na teritoriji grada Pančeva sa prvog na drugi zbog najavljenih padavina koje su međuvremeno i desile. I sinoć, jutros do 6 sati je bilo ukupno 7 ekipa na terenu, od kojih su 4 bila koja su čistila puteve ka naseljenim mestima i u naseljenim mestima od ulice prvog prioriteta, dok su 3 ekipe bile po gradu i čistile ulice prvog prioriteta po gradu Pančevu, u samom gradu Pančevu. To su ulice prvog prioriteta kojima se obraća autotransportno preduzeće koje obavlja prevoz putnika u našem gradu. To su ulice prvog prioriteta i ulice prvog prioriteta su one koje su nam ključne za javnu namenu, za ljudi koji koriste dečije vrtiće, škole i ostale stvari, ne znam, da bude ambulante, da budu putevi prohodni do tih institucija. Ukoliko u naredna 24 časa ne bude ozbiljnijih padavina, preći će se na čišćenje ulica drugog prioriteta, kaže Bojađijevski. On dodaje da Urbanizam ima sve što je neophodno za ovu zimsku sezonu. Pa, apsolutno, mi gledamo da pratimo stepen pripravnosti koji se nalazi na teritoriji grada Pančeva, gledamo da pratimo sa stepenom pripravnosti puteva Srbije. Međutim, mi zaista sad u ovom trenutku pošto smo završili svoj deo posla onako poprilično efikasno i SO je poprilično dobro počela da poprilično dobro radi, temperatura nam odgovara, mi se jednostavno sad trenutno nalazimo u drugom stepenu. Ukoliko bude bilo potrebe za povećanjem stepena pripravnosti, naravno ćemo to uraditi, naravno ćemo povećati još broj ekipa koji su na terenu u skladu sa trenutnom situacijom, sa meteorološkim uslovima kako oni budu dozvoljavali. Apsolutno, više nego ikad imamo i mašina, više nego ikad imamo ljudi i jednostavno ne očekujem da, ukoliko zima ne bude bila nekih epskih razmera, u tom slučaju mi zaista ne očekujemo nikakvu problematiku prilikom tretiranja javnih saobraćajnica teritorije grada Pančeva u ovom zimskom periodu. Javno preduzeće Urbanizam apeluje na vozače da ne pretiču kamione koji imaju opremu za čišćenje puteva i da se prilikom čišćenja manjih ulica pešaci sklone kako bi radnici Urbanizma u što kraćem roku obavili svoj posao.